Poljoprivredni proizvođači koji imaju registrovano gazdinstvo i koji razmišljaju o unapređenju poslovanja u oblasti ruralnog turizma preko IPARD programa mogu konkurisati za financijska sredstva u iznosu od 5 do 300.000 eura po zahtjevu sve do 17. decembra. Sve informacije o programu i uslovima konkursa zainteresovani mogu dobiti u Odjeljenju za privredu Gradske uprave Novi Pazar, na čiji poziv je u našem gradu boravila i stručna saradnica doktorka Marija Stevanović iz Beograda. Prema njenim riječima, za unapređenje poslovanja u svakoj, pa i u oblasti poljoprivrede, potrebni su konstantan rad, usavršavanje i informisanost. Ako nam je tema danas ruralni turizam, ja ću reći da postoje dva malo veća konkursa gdje ljudi mogu da apliciraju. To su pre svega nacionalne mere Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede i s druge strane IPARD. Pored toga postoje i neki manji pozivi ponekad. GIZ, to je nemačka organizacija, je prošle godine davala sredstva za ruralni turizam kod vas na ovoj teritoriji i naravno neka davanja od strane Turske, ali vezano za neke malo veće iznose, uvek razmišljamo o nacionalnim merama i o IPARD-u. Trenutno su oba konkursa raspisane. Nacionalne mere do 15. novembra i IPARD do 17. decembra. Svi zainteresovani mogu da apliciraju ili ti mogućnosti postoje. Sad je samo na ljudima da ih iskoriste. Ako žele bespovratna sredstva, ono što ja ukratko mogu da im kažem i poručim, to je da sve mora da bude po zakonu o planiranju i izgradnji Republike Srbije. Što znači moraju da imaju projekte, dozvole ili da su im objekti legalizovani ako hoće da ih rekonstruiš. U nacionalnim merama mogu da uzmu do 20.000 evra bespovratno u ovom pozivu. Znači manje para, manje papira kod njih, a u IPARD-u više papira, više para i zahtevnije svakako. Tu je u prvom pozivu do 300.000 evra bespovratno. U nekom sljedećem mogu da dodaju ukupno po klijentu do 400.000 evra može da se uzme bespovratno.